Sada već bivša učesnica elite, Anđela Šparavalo, proteklih deset meseci provela je u Beloj kući, te se njeno učešće među publikom smatra kao jedna od najturbulentnijih do sada. Naime, ona je tokom svog učešća uplovila u homoseksualnu vezu sa Bojanom Pavlović, koja je naletela na oštri sud njenih roditelja i najbližih. Te su se tako medijski ratovi njene porodice i njene devojke vodili mesecima. Kako se i pisalo, Anđela je sasvim spontano uplovila u vezu sa Bojanom Pavlović koja u samom startu nije bila ni ozvaničena kao vezali ali se to nikako nije dopalo njenoj porodici, koja je odmah reagovala, to jest izrazila je bunt prema istoj. Naime, oni su na samom početku dali sve od sebe da je odvoje od Bojane, a u prilog tome govore i njihovi postupci, poseta za novu godinu. Kada su roditelji ušli u elitu, oni su žestoko ponizili Bojanu tom prilikom u nadi da će svoju čerku, kako su oni pričali, vratiti na pravi put. Što nije urodilo plodom. Anđela je zauzela 23. mjesto u najgledanim realitiju u, u regionu. Ona je odmah stupila u kontakt sa svojom majkom Aleksandrom u uživo programu, te se je rasplakala, ali saznala da uprako s celokupnoj situaciji da će njeni roditelji doći po nju u Šimanovce, što su i učinili. Ekipa Portala Pink RS našla se na licu mjesta, te su uspeli da snime prvi susret Anđele sa majkom i ocem. A kako je to proteklo i o čemu su razgovarali, pogledajte u prilogu na Pinku. Također, ono što su uspjeli da uslikaju, jeste moment kada su Anđela i njeni roditelji rješili da krenu za Aranđelovac. Te sada već bivša učesnica krenula sa roditeljima kakolima.